Ekskluzivno, samo na BHT1, u emisiji Intervju 20, predsjednik Narodne skupštine Republike Srbije, Nebojša Stefanović. Sramota me zbog ljudi koji su ime srpskog naroda doveli u vezu sa nekim od najstrašnijih zločina. Kako riješiti pitanje Kosova? Ako neko misli da će Srbiji jednog dana reći da, ipak ćemo da priznamo, nećemo. Zaista nećemo da priznamo nezavisno Kosovo i Metohiju. A da li ćete prihvatiti realnost da ta država postoji? Ona nije zvanično i međunarodno priznata nezavisna država po standardima Ujedinjenih nacija. Intervju 20 u srijedu 21. novembra. Obavezno tu noć budite uz BHT1 tačno u 20 sati.